Centar za kulturu Veljko Dugočević iz Kučeva raspisuje konkurs za najlepši novogodišnji selfi koji je napravljen sa okićenom jelkom ispred ove kulturne ustanove. U okviru novogodišnje dekoracije postavljena je velika jelka u centru Kučeva koja se pored svojih ukrasa može dodatno ukrasiti. Da bi jelka bila što lepša, svako ko želi može doneti neki ukras ili traku kojom će dekorisati jelku i učiniti je posebnom. Akcija se sprovodi radnim danima od 10 do 13 časova sve do 30. decembra. Svi oni koji su jelku okitili mogu da učestvuju u nagradnom konkursu, potrebno je samo da naprave selfi ispred nje i pošalju na Facebook stranicu Centra za kulturu do 15. januara. Za novogodišnje fotografije građani mogu koristiti i panoe koji se nalaze u holu Kučevačkog centra za kulturu, kažu u ovoj kulturnoj ustanovi u gradu na Peku. U ovoj kulturnoj ustanovi u gradu na Peku podsjećaju predškolce i učenike osnovnih škola da je u toku novogodišnji nagradni likovni konkurs za izbor najlepšeg novogodišnjeg ukrasa. U izradi ukrasa možete koristiti sve likovne tehnike. Primaju se samo individualni radovi. Svoje radove možete doneti i direktno u Centar za kulturu Kučevo svakog radnog dana od 8 do 14 časova.